Donja Gradina, mjesto bola i sjećanja na najveće stradanje tri naroda koji su na najsvirepiji način ubijeni od ustaške ruke u Drugom svjetskom ratu. U tri godine na ovom području stradalo je 700.000 Srba, Jevreja i Roma i 71 godinu kasnije ostaje neizbrisiva tuga. Planirano je da obilježavanju ove godine prisustuju i učenici iz svih škola širom Republike Srpske sa direktorima. Banjalučka gimnazija obećala da će dovesti kompletan prvi razred učenika gimnazije i ove godine ćemo pokušati da učenici koji su na nekom drugom prostoru iz Trebinja, Gacka, ne znam, Bijeljine, Doboja, ne moraju dolaziti u Gradinu, jer po Republici Srpskoj na mnogim mjestima postoje određena obilježja koja podsjećaju na stradanje Srba u Drugom svjetskom ratu. Program obilježavanja u Donjoj Gradini zapravo počeće u subotu 7. maja. Zaključeno je na današnjoj sjednici organizacionog odbora. Večernji časima već tradicionalno će se održati Memorijalna akademija u Domu kulture u Kozarskoj Dubici. U nedelju 8. maja u 9 časova će biti sveta arhijerejska liturgija u crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Kozarskoj Dubici. Na spomen obilježju Donja Gradina će biti centralna manifestacija, u 11.15 polaganje cvijeća i vijenaca, u 12 časova parastos i pomen žrtvama ustaškog zločina genocida, što podrazumijeva molitvu srpsku, pravoslavnu, jevresku i romsku. U 13 časova će biti obraćanje zvaničnika, ja ću samo pomenuti da ovo je jedna od 4 manifestacije koje se zajednički obilježavaju sa Republikom Srbijom. Za sve zainteresovane biće organizovani besplatan prevoz iz mnogih gradova i opština u Republici Srpskoj. Danas nije spomenuto ko će sve od delegacija biti prisutan na centralnoj manifestaciji.